današnjoj dvorani Vojnog pešadijskog učilišta u Beogradu počinje suđenje Draži Mihajloviću i 13-orici optuženih za saradnju sa okupatorima, za izdaju zemlje i svoga naroda. Predsjedništvo Vojnog veća Vrhovnog suda Federativne narodne republike Jugoslavije. Ulazak optuženih u sudsku dvoranu. Ovo je Draža Mihajlović. Dr. Stevan Moljević, član štaba Vrhovne komande Draže Mihajlovića. Dragi Jovanović, Nedićev šef Srpske državne bezbednosti. Velibor Jonić, ministar prosvete Nedićeve takozvane vlade narodnog spasa. Đura Dokić, Nedićev ministar saobraćaja. Dr. Laza Marković, ministar u penziji. Javnu dužbu zastupa pukovnik Miloš Minić,